Javni poziv za dodjelu nagrade grada Tuzle učenicima, studentima i sportistima s područja grada koji su ostvarili nadprosječan uspjeh u protekloj godini objavljen je jučer. Na njega se mogu prijaviti svi oni koji ispunjavaju kriterije, kaže Mersiha Idrizović, stručni savjetnik za pitanja mladih u službi za kulturu, sport i mlade grada Tuzle. Pod uslovom da su državljani BiH i da imaju prebivalište u gradu Tuzli. Znači, jedan od kriterija je, to su učenici generacije srednje škole, zatim studenti koji su u prethodnoj školskoj godini ostvarili najniži prosjek 9.5, znači položili sve ispite i ostvarili najniži prosjek 9.5, zatim učenici i studenti koji su osvojili jedno od prva tri mjesta na međunarodnim takmičenjima iz oblasti nauke, kulture i drugih društvenih djelatnosti i sportisti koji su proglašeni sportistom godine odlukom Sportskog saveza. Za nagradu grada Tuzla u budžetu grada Tuzla za 2022. godinu predviđena su sredstva u iznosu od 60.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv ostaje otvoren narednih 15 dana, odnosno do 12. aprila.